Prije desetak godina u Prijedoru je počelo uređivanje industrijske zone Celpak. Prvo proizvodno preduzeće koje je 2015. godine preseljeno u ovu zonu bilo je M&M Plastik, koje se bavi proizvodnjom plastične galanterije. Preko 90% proizvoda ide na inostrano tržište, a u preduzeću kažu da je nakon prelaska iz poslovnog inkubatora u Velikom Palančištu u industrijsku zonu Celpak neuporedivo lakše raditi i proširivati kapacitete. Veliko olakšanje po pitanju i infrastrukture, prilaska prilaznim tim putevima koji su tad bili daleko bolji, industrijski IPEK prilaz je u odnosu na onaj koji sam ja imao gore, koji je bio uzak i prostor i ovo, sve to je opterećavalo rad, ali ovo sad, ova infrastruktura, znači ulice ove, ovakve kakve su napravljene, široke komunikativne, onda to je i voda, i kanalizacija i znači sami trafoji koji obezbeđuju konstantan napon, konstantno dobavljanje struje, što nam je jako važno, sve to utiče na povoljan i stabilan rad u industrijskoj zoni. U okviru Razvojne agencije Prijeda djeluje infocentar za investitore koji pruža pomoć i podršku svima koji žele da investiraju u Prijedoru i grade svoju poslovnu budućnost. Podrška obuhvata komplet proces od preliminarnih razgovora do projektne i građevinske dokumentacije. U Prijedi pojašnjavaju šta je u početku bitno za privlačenje investitora. Mi moramo biti svjesni da je upravo taj prvi dojam, znači onaj neki odnos koji vi uspostavite od samog početka s njima i to stvaranje povjerenja ključna stvar. Znači, one dolaze iz nekih ekonomskih razloga, naravno, to je nama jasno, pogotovo kada govorimo o investitorima koji dolaze van granica Bosne i Hercegovine. Za lokalne investitore to je uglavnom pitanje infrastrukture, oni već poznaju poslovni sistem tu, tako da smo mi samo neka, da kažemo, produžena ruka u tom procesu. Možemo da budemo od pomoći zato što su te firme lokalne onda uglavnom već zaokupljene svojim poslovima, a mi im onda pomažemo u toj redukciji tog vremena njihovog, znači da mi preuzimamo dio poslova za sebe. U Privrednoj komori Republike Srpske kažu da je za privlačenje investitora neophodno da industrijska zona ima urednu dokumentaciju, infrastrukturu, opremljenost kroz obezbjeđenu putnu komunikaciju, vodovodnu i elektromrežu. U procesu dovođenja investitora u neku industrijsku zonu, osim tih fizičkih, da kažem, uslova, važno je kakva je sama ta poslovna klima u nekoj lokalnoj zajednici, da li lokalna zajednica ima vlastite podsticaje, određene pogodnosti za investitore i grad Prijedor se zaista trudio uvijek da prednjači u tome, tako da smo mi kroz Centar za investitore koji radi u okviru agencije Preda uvijek bili, da kažem, na raspolaganju investitorima za rješavanje svih papiroloških, da kažem, dozvola koje podrazumijevaju realizaciju tih investicija. Na svaki drugi način su investitori podsticani. U izgradnju industrijske zone Celpak uloženo je preko 2 miliona maraka. Sredstva su obezbijeđena iz gradskog i republičkog budžeta, a jedan dio donacijama. U odjeljenju za privredu ističu da se uređivanjem industrijskih zona vrši racionalno prostorno planiranje, optimiziraju troškovi javne infrastrukture i privlače investitori. Tu su i konkretne brojke koje potvrđuju opravdanost izgradnje ove industrijske zone. Industrijska zona Celpak se prostire na nekoj površini oko 9 hektara. Trenutno imamo 9 privrednih subjekata koji posluju tamo, odnosno 6 koji posluju i 3 koji su u završnoj fazi izgradnje. U industrijskoj zoni Celpak zaposleno je preko 300 radnika, a projektovana radna snaga u industrijskoj zoni je bila oko 360, tako da smo blizu ispunjenja tih parametara koje smo postavili u početku. Predviđeno je da u novu strategiju razvoja grada za period od 2024. do 2030. godine budu uvrštene i nove industrijske zone. Izvjesno je da će jedna od njih biti u Orlovcima uz petlju autoputa Banja Luka-Prijedor. Očekuje se da će nakon izgradnje autoputa biti povećan broj investicija u Prijedor i Prijedorsku regiju.